الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وإما الله ملستيوك سوى ملسنوك donosimo na samom početku salavat i salam na posljednjeg Božijeg poslanika, na našeg miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove drugove ashabe i one koji njih budu slijedili do sudnjega dana. Planirao sam da u toku ovog našeg današnjeg druženja progovorim nešto više o islamskom moralu, o ponašanju kojim se treba okititi svaki vjernik koji traga za najvećim deređama u džennetu, jer poslanik sallallahu alaihi wasallam nam je oporučio da kada tražimo u dovama džennet ili kada tražimo džennet spominjući u toj dovi Allahovo uzvišeno lice, da tražimo džennet Firdeus, najbolje, najuzvišenije mjesto sa najljepšim, najboljim nagradama u džennetu. I ne samo džennet da tražimo u dovi, jel tako, jer čovjek kad traži u dovi, a ovamo ponašanjem i svojim dijelima pokazuje nešto suprotno, onda se, jel, sam može uvjeriti da ta njegova dova nije iskrena i ispravna, već čovjek treba doviti Allahu subhanahu wa ta'ala, a u isto vrijeme svojim dijelima se truditi da zaradi te najveće deređe u džennetu. Jel tako? Puno je dokaza u praksi, u govoru poslanika sallallahu alaihi wasallam, da se ne može postići vrhunac imana, a samim tim i zaslužiti najuzvišeniji dio u džennetu, ako se ne obrati pažnja na ponašanje, ako se ne obrati pažnja na moral. Koliko god se ti trudio da budeš u ibadetu dobar, da se trudiš, da trčiš, da učiniš što više ibadeta, da se takmičiš sa drugim vjernicima, da budeš prvi u svemu, prvi u prvom safu na sabah namazu, da se trudiš da uvijek budeš prvi koji će doći u džamiju, da se trudiš da ti budeš onaj koji će posticati drugu braću da poste dobrovoljan post ponedjeljkom i četvrtkom. Da ti budeš prvi koji će posticati druge da idu na hadž. Da ti uvijek budeš prvi u bilo kojoj akciji sakupljanja novčane pomoći za islam i za muslimane. Ako nisi poradio da usavršiš svoj ahlak, ti možeš doći do određenog stepena, ali ne postići vrhunac. I samim tim nećeš zaraditi vrhunac dženneta. Kako? Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže u jednom hadisu, koga učenjaci ehli sunneta uvrštavaju u jedan od četiri hadisa koji su temelj islamskog ponašanja i islamskog morala, min husni islami al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, od najljepšeg islama čovjeka jeste da ostavi ono što ga se ne tiče. Pa ovo husn, znači od najljepšeg, povezujemo sa onim dijelom hadisa, poznatog hadisa, Džibrilovog hadisa, gdje je
Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam na upit Meleka Džibrila objašnjavao stepene Islama, stepene jačine vjere kod jednog čovjeka. Pa su prvo pojašnjene temelji Islama. Dakle, čovjek postao tek musliman, šta treba da radi? Je li tako? Pa onda temelji imana, u šta taj čovjek kada postane musliman treba da vjeruje. Međutim, u tom hadisu je spomenut najveći stepen do kojeg može doći jedan vjernik, a to je ihsan, a to je da obožavaš Allaha kao da ga vidiš u svakom trenutku, da budeš svjestan. Ako ti njega ne vidiš, da on tebe sigurno vidi. Dakle, ihsan je spomenut u ovom hadisu o ahlaku. Ako hoćeš da dostigneš ihsan u islamu, moraš da ostaviš šta? Ono što te se ne tiče. Moraš da ostaviš ono što te se ne tiče. Ili u drugom hadisu kojeg bilježi Imam Ahmed, min husni islamil mar'i qillatu kalami fima la ya'nihi. Opet vezano za ahlak. Dakle, ko hoće da postigne ihsan, najveću deređu imana, to jest da time zasluži šta najveću deređu u džennetu, kaže, mora da što manje priča o stvarima koje ga se nje ne tiču. Dakle, opet vezano za islamski moral. I mnogo, mnogo, mnogo hadisa je, braćo moja, na ovu temu, ja sam o tome govorio, govorio i šejh Safet na posljednjem druženju ovdje u svojoj hudbi, džumanskoj hudbi, kada je spominjao važnost ahlaka. Pa je navodio hadise, između ostalog, hadis kojeg bilježi imam Ibn Mađe sa dobrim lancom prenosioca od Abdullaha ibn Umara radijallahu anhuma, da je bio sa poslanikom sallallahu alaihi sallam kada je došao jedan čovjek od Ensarija i upitao je poslanika sallallahu alaihi sallam jedno pitanje. Ejul mu'minine afdalu. Koji mu'min je najbolji? Dakle, koji čovjek ima najbolji, najsavršeniji iman? Je li tako? Šta mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao? Je li mu rekao to je onaj koji je stalno u prvom safu na početnom tekbiru uvijek prvi? Ili mu rekao to je onaj koji posti Davudov post? Nije. Nego je upravo odgovor vezan za ponašanje muslimana jednog vjernika. Ahsanuhum khuluqa. Onaj koji ima najbolje ponašanje. Najsavršenije ponašanje. I da se ne ponavljamo, braćo moja. Dakle, koliko je važno da čovjek usavrši svoje ponašanje. Jer ponašanje, koliko god bio dobar u ibadetu, koliko god bio uporan u ibadetu, koliko god bio čiste akide, koliko god ti mislio da si čiste akide, bez lijepog ponašanja nećeš doći do najvećih deređa u džennetu. Nećeš doći do najvećih deređa u džennetu. Kako? Gdje je dokaz? Dokaze, možemo navesti dva dokaze koje je zabilježio Imam Tirmidhi. I oba hadisa su sa lijepim lancem, dobrim lancem prenosioca. U jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ma min shay'in athqala fi mizan al-mu'min yawm al-qiyamati min husn al-khuluqi. Kaže, nema teže stvari koja će se naći na vazi dobrih dijela svakog mu'mina na sudnjem danu od lijepog ahlaka. I drugi hadis: Inna ahabbukum ilayya wa aqrabukum majlisan minni yawm al-qiyamati ahsanukum khuluqa. Kaže, zaista najbliži meni na sudnjem danu, dakle fizički,
ko će biti fizički na sudnjem danu blizu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, oni najbolji vjernici. I kaže, najdraži meni, pazi, najdraže stvorenje Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, će biti oni koji imaju najljepši ahlak. Dakle, samo sa najljepšim ahlakom i lijepim ahlakom ćeš zaraditi visoke stepene u dženetu. Bez toga nema. I ono što treba svakog vjernika da uplaši, a vezano je za ponašanje, jeste što će ponašanje, ako bude toliko loše, bez obzira na tvoj ibadet i na tvoju akidu, odvesti čovjeka u džehennem. Odvesti čovjeka u džehennem. Imamo li za to dokaza, braćo moja? Imamo, braćo moja, koliko hoćete. Uzmite samo hadis kojeg bilježi imam Ahmed i ostali, ali ovaj rivajet je iz Musneda od imama Ahmeda, hadis muflisa, gubitnika, bankrota. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisivao ashabima ko je bankrot. Ashabi su rekli, to je onaj koji nema novca kod sebe, niti bilo kakvog užitka, ili tako? To je gubitnik na dunjalu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ne, gubitnik je čovjek, pazite, koji dođe sa toliko namaza, toliko posta i toliko dobrih dijela, koliko je brdo, kaže. Opisuje poslanik sallallahu alejhi ve sellem čovjeka abida. Jel tako? Cijeli život proveo u ibadetu. U postu, u namazu, u djeljivanju sadake. I kaže, doći će na sudnjem danu i za njega brdo dobrih dijela. Jel jasno, braćo moje? Znači, teško je to postići, braćo moje. Teško je postići da stalno budeš u prvom safu na namazu. Teško je to postići. Teško je postići svako jutro sabah u džematu. Teško je to postići, braćo moje. Treba čovjek da se trudi. Teško je postiti kad svi ljudi na poslu jedu, ti posti. To je teško postići. Ali ovaj čovjek je postigao i došao na sudnjem danu. I vidi se, iza njega vidi se njegova dobra djela. Međutim, ući će gdje? U džehennem. I u ovom hadisu se spominje ne da će ući u džehennem, nego kaže bit će bačen na glavačke u džehennem. A šta je razlog da takav čovjek bude bačen na glavačke u džehennem? Šta? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, udario, kaže, onoga. Opsovao onoga. Uvrijedio onoga. Pustio krv onome. Uzeo, prevario onog za novac. Jel tako? Uzeo mu nepravedno novac. Znači, šta je razlog da je bačen? Pored toliko dobrih dijela, zbog čega je ušao u džehennem? Zbog ahlaka. Pazite, koliko je bitan ahlak. Govori nam činjenica da ne ahlak dobar prema ljudima. Prema ljudima. Ne ahlak dobar prema ljudima, nego prema životinjama, dobar ahlak će uvesti čovjeka u džennet. Prema životinjama, lijepo ponašanje će uvesti čovjeka u džennet. Gdje su sad one organizacije koje su počele da sa djelovanjem prije 10-15 godina ovdje po Evropi, koje se zalažu za kao prava životinja? Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uputio na djelo dobrote prema životinjama još prije 15 vijekova da ćemo ući u džennet. Opisujući ženu iz Benu Israila u vrijeme, jel, kada su Benu Israilu slati njihovi poslanici, bila je prostitutka. Dakle, bavila se tako teškim grijehom. Svaki dan činila blud, prostitutka. I to nekoliko puta, subhanallah. Takav težak grijeh činila. Pa je jedne prilike, kada je išla putem, vidjela psa. Kaže, isplazio jezik i dahće, hoće da umre. Da lipše od žeđi. Nema vode. I pazite, imala lijepo ponašanje prema životinji. Smilovala se, spustila se u bunar, uzela svoju obuću, zahvatila vode, došla i napojila tog psa. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala zbog tog lijepog ponašanja prema životinji učinio njeno srce da se okrene ka vjeri, pa se pokajala, učinila teubu, pa se prihvatila vjere i ući će gdje? U džennet, tako stoji u hadisu.
Dok s druge strane, subhanallah, ružan odnos prema životinji, ne prema muslimanu, ne prema čovjeku, nego prema životinji će uvesti u džahennem. Zar nema hadis kojeg bilježi između ostalih ima muslim, da će žena, poslanik sa selem posvjedočio, ući u džahennem zbog koga? Zbog mačke. Zbog mačke. Ne zbog čovjeka. Ne zbog muslimana, ne zbog čovjeka, nego zbog mačke. Zbog mačke. Zatvorila je u kuću, nije puštala da jede, da se hrani vani, a ona je nije hranila i mačka lipsala. Je li tako? I ući će ta žena, poslanik sa selem posvjedočio da će ući u džahennem. Supanala. A zamislite kako će kaznu imati oni koji se prema ljudima tako ponašaju. A kako će kaznu tek imati oni koji se prema muslimanima tako ponašaju. Imam Ahmed također bilježi hadis da je jedan čovjek došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i upitao ga za dvije žene. Kaže za jednu. Kaže ona ima puno namaza, puno dobrovoljnog posta, ima puno, udjeljuje na Allahovom putu. Ali, kaže, ima samo jedan problem, ezijeti komšije. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, hiya finnar. Ona će završiti u vatru. Sa svim tim ibadetima, samo što ima ružan odnos prema komšijama. Pazite ovo, komšijama, tu su uključeni i vjernici i nevjernici. Je li tako? I spominje slučaj druge žene koja nema puno ibadeta, nema puno, ne udjeljuje na Allahovom putu, ali kaže, ima lijep odnos prema ljudima, prema komšijama, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ona će u džennet. A šta, Allahu dragi, sa ljudima koje muslimane ezijete? Koji muslimane, ne muslimane na ulici, nego dođu još u džami pa ezijete vjernike. Na bilo koji način. Da neki musliman subhanala neće da dođe u tu džamiju zbog tebe znajući da si ti tu. Znaš da je ta osoba tu i kaže ja neću tu, idem u onu dalju džamiju sam zbog. Zbog tebe neće osoba da dođe u džamiju, subhanallah. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao sa ciljem da usavrši ahlak kod ljudi. Innama bu'ithtu li utimma makarim al-akhlaqi. Ovaj hadis šejh Albani ocjenjuje kao sahih. Zaista sam poslan, moja misija je da usavršim ahlak kod ljudi. Dakle, misija poslanika sallallahu alejhi ve sellem da svakog od nas ovdje prisutnog odgoji, da usavrši njegov ahlak, da bude svaki od nas ovdje kad izađe na ulici svjetiljka. Svjetiljka. Da ljudi i muslimani i nevjernici u njemu vide samo najbolji primjer u svemu. I u odnosu prema ženi, i u odnosu prema djeci, i u odnosu prema roditeljima, i u odnosu prema komšijama, i u odnosu prema životinjama, i u odnosu prema prirodi. A prije svega u odnosu prema braći muslimani. Braćo moja, o važnosti ahlaka nam govori činjenica da su skoro svi islamski učenjaci, skoro svi islamski učenjaci, veći autoriteti, poznati, priznati, pored dijela, dragocjenih dijela koje su ostavili u svojoj oblasti, za koju su bili specijalizirani, skoro svi oni su napisali knjigu i dijelo ostavili za sebe po pitanju ahlaka. Abdullah ibn Mubarak, rahmetullahi alejhi, učenik od imama Malika, jedan od najvećih muhaddisa u hadiskoj znanosti uopće. Ubrajaju ga u 10 najvećih muhaddisa koji je rođen u historiji čovječanstva. Napisao je knjigu Zuhd. Zatim imam Ahmed. Imam Ahmed koji je bio i fakih i muhaddis i veliki učenjak akide, je li tako? On je podučio akidi imama Buharija, imama Muslima, imama Abu Davuda, je li tako? Napisao je on knjigu o
ahlaku. Dakle, pored toga što je napisao najveću zbirku hadisa Musned, našao je za shodno i za potrebno da napiše i posebno knjigu o ahlaku. Imam Buhari pisao dovoljno što je ostavio sahih, svoj sahih iza sebe. A ostavio je još dragocenih dijela iz akide, iz fikha, iz historije, islama. Napisao je i knjigu o ahlaku. Ja mislim da je prevedena čak na bosanski jezik. Edebul Mufrat. Zatim, njegov učenik, Ibn Abi Dunja, koji je neprevaziđen što se tiče knjiga o ahlaku. I poznat je u istoriji islama kao učenjak, najbolji učenjak sa najdragocenijim dijelima po pitanju knjiga o islamskom ahlaku. Aleikum salam, rahmatullahi wa barakatuh. Pa imam El Ađiri, imate njegovu knjigu Šarijat, prevedenu isto na bosanski jezik, napisao knjigu Ahlak Hamalatul Kur'an, Ahlak nosioca Kur'ana, odnosno Hafiza, pa napisao knjigu Ahlak El Ulema, Ahlak Uleme, pa imam Nesai, Amelu El Jaumi Wa Lejleti, pa Ibnul El Džauzi, ne Ibnul Qajim El Džauzi, nego Ibnul Džauzi, veliki muhaddis, i on je napisao knjigu o ahlaku. I Ibn Hazm el-Andalusi napisao knjigu o ahlaku. I Šejhul Islam Ibn Tejmije. I Ibnul Qajim el-Džauzi. I Imam Nevavi. I Imam Zehebi. I mnogi drugi učenjaci. Svi su oni pisali o ahlaku. A da vidimo sad govor pojedinačno. Šta su rekli učenjaci ehli sunneta wal džamata, to oni stariji, u to vrijeme, pazi, kad su oni govorili o ahlaku, braćo moja? Govorili su o ahlaku u vrijeme kad je učenjaka bilo na svakom ćošku. I to kakvih učenjaka? Dakle, Abdullah ibn Mubarak, jedan od učenika od imama Malika. Imam Malik je učio pred 300 tabiina i 600 etbau tabiina. Imam Malik učio pred njima. Pazite koliko je uleme tada bilo. Abdullah Mubarek u to vrijeme kaže za ahlak. Abdullah ibn Mubarek. Dakle, za ahlak, šta je on rekao, braćo moje? Kaže, učio sam znanje 20 godina, ali sam učio ahlak 30 godina. Znači, učio sam znanje 20 godina, ali je ahlak učio 30 godina. Znači, da je učio, koliko duže ahlak je učio prije nego što je učio znanje, 10 godina. Sufjan al-Thauri, braćo moja, kaže, isto jedan veliki učenjak, i muhaddis, i faqih, i u akidi, kaže, oni koji su prije nas bili, a ko je živeo prije njega? Tabiini i ashabi. Kaže, oni koji su prije nas bili, kaže, ne bi svoju djecu slali da uče znanje prije nego ih 20 godina nisu učili ibadetu i ahlaku. 20 godina. A mi smo mjesec dana u džamiji, postali smo i muhaddisi, i fakihi, i poznajemo sva četiri mesjeba, i poznajemo istoriju islama, ne damo nikom progovoriti. Je li tako? A oni, pazite, u to vrijeme, kada je, dakle, ulema bila na svakom koraku, kaže, nisu dali djeci da uče znanje, naravno učili su i Kur'anu i osnovama hadisa, tako ne osnovne informacije, akidi. Ali im nisu dali da prisustvuju u halkama koje su specijalizirane učenje vjere, dok i prije toga 20 godina nisu naučili ahlaku. I da budu ustrajni u ibadetu.
Tek poslije toga bi islali. Kaže Ibnul el-đauzi, ovaj hadijski učenjak koji je živio u šestom hidžetskom stoljeću, kaže ahlak predstavlja 2/3 znanja. Dakle, koliko god da si ti učenjak, koliko god hadisa da znaš, koliko god taman znao osnovne knjige, sva 4 mesijeva na pamet. Ako nemaš ahlak, ti imaš samo 1/3 znanja. One 2/3 nemaš. Da bi došao još do one 2/3, šta moraš da imaš? Ahlak. Kaže jedan od učenika imama Malika, Abdullah ibn Wahb. Pazi, on je bio jedan od najvećih studenata imama Malika. I najviše koji je prisustvovao halkama imama Malika. Imam Malik je bio veliki muhadis i veliki fakih. Jedan od osnivača jednog od 4 priznata mezheba. Kaže, pazite, znači koliko je on govorio hadisa dnevno, koliko je govorio fikha. Kaže, Abdullah ibn Wahb, njegov student, kaže, od imama Malika smo više naučili ahlaka nego što smo naučili fikha i hadisa. Više smo naučili ahlaka. I kaže, jedan primjer za kraj, Hišam ibn Amr, opet jedan od učenika imama Malika. Poslušajte njegovu priču koju nam bilježi imam Zehebi, prenosi do nas, je stigla preko imama Zehebi, a kaže ovaj student, kaže, moj babo je htio da ja idem da učim kod imama Malika. Imam Malik u to vrijeme bio najveći učenjak Medine. Pred njim na koljena su, braćo moja, sjedili halife. Abu Džafer al-Mansur je halifa čiji namjesnik u Medini je išibo imama Malika zato što imam Malik nije htio da pristane da bude kadija, vrhovni kadija. Pa ga išibo. Pa je, znajući za ugled ovog učenjaka, došao halifa. Abu Džafer al-Mansur. Halifa da se izvini imamu Maliku. Došao da se izvini imamu Maliku. I on je dao ideju imamu Maliku da napiše muvetu. Svoju najpoznatiju knjigu. Ili tako iz hadisa. On dao. Zatim njegov sin, Harun ar-Rashid, svake godine kad bi dolazio na hadž, obavezno je svraćao i prisustvovao halkama imama Malika i slušao pred imamom Malikom, slušao bi cijelu muvetu. I on je bio veliki halifa. A sa sobom je vodio dvojicu svojih sinova. Me'muna i Emina. Opet dvojicu kasnije halifa. Dakle, četvorica halifa su sjedili pred kim? Pred imamom Malikom. I ovaj, kaže, otac od ovog Hišama ibn Amra odlučio da svoga sina pošalje u takvu halku. Kakva je to halka kad halife i najveći učenjaci sjede pred takvim učenjakom. I počast je za njegovog sina u to vrijeme da mu sin samo bude prisutan toj halci. Pazite, braćo moja, pazite vi koji ste roditelji. A ja sam od vas. Šta je za njega bio ponos toga vremena? Da mu sin sjedi pred učenjakom. Ne da igra za Real Madrid. Wallahi, wallahi. Neka braća toliko prate te sporedne i kafiri nazivaju te stvari, sporedne stvari u životu, da čini mi se ima želju kad gleda sina da mi hoće on postati nasljednik onoga Ronalda. Jel' tako? Neki bi volio da mu sin postane nasljednik Dine Merlina. Osjedio Dino Merlin, gotovo. Jel' tako? Još malo će štapi, treba nasljednik, jel tako? Pazite, šta je uradio ovaj otac? Nije imao novca da pošalje svoga sina u toj halci. Kaže, prodao je kuću za 20 zlatnika. Cijelu kuću. Prodao, Allahu ekber, ko je danas spreman od nas da ne proda kuću, braćo moje, auto da proda. Da pošalje sina da mu uči vjeru. Auto, ne kuću. Ovaj čovjek prodao kuću, subhanallah. I poslao svoga sina na hadži kad se bude vraćao sa hadža u Medinu da bude u halci imama Malika. I kaže, došao, završio hadž, ovaj mali, obavio hadž
i sjeo u halci. I kaže, vidio je sve ugledni ljudi. I kaže, ima Malik, bi davao prilike svakom od tih ljudi u svojoj halci da nešto pita. I kaže, došao je red na mene, ali bio novi. Ima Malik ga nije poznavao, video mlad, preskočio ga. Kaže, ima Malik me preskočio, ali kaže, ja sam počeo da pričam. Misleći da me ima Malik nije vidio. Pa kaže, ima Malik, kaže, ne ti, nego taj do tebe. Pa kaže, sam ja nastavio da pričam. Pa ima Malik jednom od svojih ljudi rekao, ustani, izvedi ga tamo, kaže, iši baj ga sa 15 udaraca. Allahu ekbar. Kaže, uhvatio me ovaj čovjek, odveo tamo i iši bo me sa 15 udaraca, je li tako? Pazite, u to vrijeme, danas, ako u mektebu efendija malo povisi glas na dijete, odmah se obavještavaju socijalne službe, odmah. Ja nisam ni došao u jednom džamatu, nisam počeo da radim sa djecom. Nisam pitao kako se djeca zovu. Braća koja su dovela svoju djecu, kaže, brate, samo nešto da te upozorim, molim te. Hajde, burom, brate. Nemoj, molim te da dižeš glas na djecu ovdje. Kaže, udariš, da pođeš sa šipkom da im pokažeš. Gotovo, kaže, zatvorit će nam džamiju. Kaže, ovaj iši bo mene, ovaj 15 udaraca, i kaže, ja se vraćam, plače. I govorim, krivo mu. Jel tako? Kaže, a ima Malik nije znao njegovu situaciju. Kažem, ja imam u Maliku, tako mi Allaha ti neću halaliti za ovo. Kaže, moj babo je prodao kuću, subhanallah. Kuću prodao da bi ja došao ovdje da učim Allahu vjeru. Kaže, ti si naredio čovjeku da me išiba. Pa je to i mama Malika pogodila. Pogodila, pogledaj. Pogodilo ga ono što mu je reklo jedno dijete. Pogledajte pravih imama, braćo moje. Pogodilo ga ono što mu je reklo jedno dijete. Danas naši vođe, naši imami, naši... Cio se džemat okupi, plače, skače, moli. Kaže, ne. Biće onako kako ja kažem. Pa je to i mama Malika pogodilo. Neće mu hladiti na sudnjem danu. Kaže, ima Malik. Kaže, traži od mene šta god hoćeš. Daću ti. E sad nije ovaj. Mogu je da traži od imama Malika 20 zlatnika, je li tako? Mogu je da traži 40 zlatnika. 100 zlatnika ima Malik bi mu dao. Da kupi 5 kuća babu. Je li tako? Ali pazite šta je odgojeno dijete koga je babo njegov odgojio da u islamu. Dakle, kao što kaže Sufjane Seuri, ne bi ga poslao u halku prije nego što bi ga naučio ahlaku. Šta je traži ovaj mali? Tada u to vrijeme, kasnije islamski učenjak. Kaže, tražim od tebe da mi za svaki udarac citiraš jedan hadis da nauči na pamet. I kaže, ima Malik, 15, odvojio njega samog i 15 hadisa. Sa senedom. Tako ovaj mali zapamtio. Kaže, jesmo se sad namirili? Kaže, jesmo. Jel ti treba? Kaže, još nešto? Kaže, treba. Kaže, šta? Kaže, hoću da me opet istučeš još 15 puta, pa da me isitiraš još 15 hadisa. Jel tako? Pa se ima Malik nasmio, jel tako? Ali ga nije istukao, nego ga je pustio u halku, pa mu je kasnije i citirao hadise. Ali pogledajte šta je ahlak, braćo moje. Koliko smo mi daleko, ovo nama izgleda kao naučna fantastika. Kao da je režirao Steven Spielberg. Je li tako? A nije. Nego se desilo. Desilo se ispred imama Malika, zabilježio imam Zehebi i mi danas to čitamo i stvarno se desilo. A može da se ostvari, braćo moja, i kod nas. Samo malo treba više truda. Što se tiče ahlaka, završit ću s ovim. Islamski učenjaci, prvi od njih, Ibn Ebi Zeid el Maliki, rekao je da se islamski ahlak sastoji u značenju 4 hadisa. Naučiš ta 4 hadisa, naučiš njihovo značenje, sprovedeš u praksu i okitio si se islamskim moralom u komplet. Prvi hadis.
Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khayra aw la yasmut." Kaže ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori dobro ili u suprotnom neka ćuti. Prvi hadis. Drugi hadis. Min husni islami al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Od savršenog lijepog islama jednog čovjeka jeste da ostavi ono što ga se ne tiče. I od govora i od dijela. Jel tako? Treći hadis. Najlakši za zapamtit. La tagdab. Ne srdi se. Ne srdi se. I četvrti hadis. Četvrti hadis. La yu'minu ahadakum hatta yuhibba li ahihi ma yuhibba li nafsi. Niko od vas neće biti pravi vjernik, odnosno neće biti potpunog imana. Evo ga još jedan hadis, ono kao potvrda onome na početku što smo govorili, nemaš potpunog imana. Dok ovaj dio ahlaka ne usavršiš, a to je dok ne budeš želio svome bratu muslimanu ono što budeš želio samom sebi. Jeste zapamtili ova četiri hadisa, braćo moje? Dakle, ko vjeru u Allah i sudnji dan, neka govori dobro ili neka ćuti, od lijepog islama čovjeka je da ostavi ono što ga se ne tiče, ne srdi se i niko od vas neće biti pravi vjernik dok ne bude želio bratu što ono što želi samom sebi. Ova četiri hadisa koji nauči njihovo značenje i sprovede u praksu, usavršio je sebi ahlak. Evo, četiri hadisa, nije puno. Ima Malik i ovome što ga je Išibo 15 hadisa citirao, on je zapamtio i to sa senedom. Ja sam vama citirao bez seneda i bez onoga koje je bilježio. I to citirao sam vam sa prijevodom. Znači, samo da naučite prijevod. Dakle, govori dobro ili čuti, evo, u onoj najkraćoj verziji. Govori dobro ili čuti. Ostavi ono što ti se ne tiče, ne srdi se i želi svojom bratu ono što želiš samo sebi. Ta četiri hadisa. Na sljedećem predavanju govorit ćemo o komentaru drugog hadisa iz ovog skupine, ostavljanje onoga što se ne tiče. Zato što ćemo u njemu moći da uzmemo i ovaj značenje prvog hadisa, govori dobro ili čuti. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.